Želim vam dobro večer. Počinje dnevnik Prima mreže, a ovo su vijesti dana. Predsjednik Srpske Milorad Dodik dao izjavu u tužilaštvu Bosne i Hercegovine o referendumu. Objavljeni rezultati popisa. U Srpskoj živi 1.170.342 stanovnika. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo više optužnica za ratne zločine. Predstavnici opštine Pale podijelili humanitarne pakete socijalno ugroženim porodicama. Bogoljub Karić nakon 11 godina ponovo u Srbiji. Putin nakon Obaminih sankcija. Rusija neće protjerati američke diplomate. Sutra umjereno oblačno. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dao je danas izjavu u tužilaštvu BiH u vezi sa referendumom o Danu Republike. Na saslušanje je predsjednik Srpske otišao dobrovoljno. Pokušao sam od tužilaštva da dobijem pravo koje su imali drugi, a to je da dam izjavu na prostoru Republike Srpske. Istakao je Dodik i dodao da je odlučio da bez obzira na špekulacije da izjavu. Iz tužilaštva BiH je saopšteno da je predsjednik Srpske danas saslušan u svojstvu osumnjičenog zbog, kako je navedeno, neizvršavanja odluke Ustavnog suda BiH. Nazvao sam tužioca i otišao sam u tužilaštvo i dao izjavu. Ona se odnosi na sljedeće, da ne razumijem zašto sam uopšte pozvan u tužilaštvo, ali razumijem da je ova istraga koja se vodi politički motivisana ne samo protiv mene, nego i drugih ljudi, a naročito Republike Srpske i njenih institucija. I to je sva moja izjava koju sam imao da kažem na bazi toga. Ne očekujem nikakvo dalje postupanje tužioca, ali nema nikakvi ni pravni osnova za to. Sve drugo što bi se učinilo bilo i dokaz političke motivisanosti. Oni koji će sada likovati na način, eto rekao nije, pa ja sam govorio da neće da bi izvršio pritisak da se da ide uz Republiku Srpsku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik smatra da podizanje optužnica tužilaštva BiH protiv Bošnjaka za zločine nad Srbima u Sarajevu nakon dvije decenije predstavlja nastavak farse, navodići da pravosudne institucije BiH nastoje da opravdaju Bošnjake optužene za ratne zločine. Tužilaštvo BiH podiglo je više optužnica za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini tokom proteklog rata. Pravni ekspert Krstan Simić rekao je da postoji praksa da se krajem godine pojačaju aktivnosti u pravosuđu i ocijenio da bi bilo dobro kada bi tužilaštvo BiH, koje je danas podiglo više optužnica za ratne zločine, nastavilo sa takvim radom tokom cijele godine. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv 9 bivših pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane za ratni zločin nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Orašja. Optuženi se terete da su u vremenskom razdoblju od druge polovice travnja 1992. do mjeseca srpnja 1993. godine za vrijeme međunarodnog oruženog sukoba koji je trajao na širem području općine Orašje, kao pripadnici struktura HVO, Oraš i vojne policije i policijskih struktura, kao istražara u logorima i zatočeničkim centrima, srednjoškolskom centru Oraš i osnovnoj školi Donja Mahala, počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Oraša i okolnih mjesta. Optuženi se terete da su za vrijeme obavljene dužnosti u okviru svojih ovlaštenja sudjelovali u progonu stanovništva srpske nacionalnosti sa područja Orašja na nacionalnoj, etničkoj, kulturnoj i vjerskoj osnovi i počinili teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava, te da su na taj način počinili kazneno djelo zločina protiv čovječnosti. Optužnica je podignuta protiv trojice pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine za ratni zločin silovanja i seksualnog zlostavljanja maloljetne djevojke srpske nacionalnosti, počinjenu 1993. godine u Sarajevu. Za zločin nad Srbima u Sarajevu podignuta je optužnica protiv trojice pripadnika takozvane armije BiH. Navedeni optuženi se terete da su zajedno sa njima poznatim osobama na području naselja Alipašno polje i drugih sarajevskih naselja sudjelovali u nezakonitom zatvaranju, ubojstvu, silovanju, mučenju i nečovječnom postupanju prema civilima srpske nacionalnosti koji su nezakonito zatvarani u zatočeničkim objektima na Alipašnom polju. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv 9 lica koja se terete za ratni zločin nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti na području Prijedora i okoline. Oni se terete da su u svojstvu pripadnika kriznog štaba, vojske i policije krajem mjeseca srpnja 1992. godine sudjelovali u nezakonitom zarobljavanju oko 120 muškaraca, među kojima je bilo i malodobnih osoba. Podignuta je i optužnica protiv jednog lica za ratni zločin protiv civila u Višegradu. Za ratni zločin na području Ključa počinjen 1992. godine podignute su dvije optužnice zbog ubistva lica bošnjačke nacionalnosti. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv Osmana Abdulaziza Kekića iz Kozarske Dubice, koji se tereti da je u sastavu terorističke paravojne formacije Enver al-Vaki učestvovao na ratištima Sirije i Iraka. Optuženi se tereti da je dana 23.2015. godine sa ciljem pridruživanja stranoj paravojnoj formaciji koja djeluje van teritorija Bosne i Hercegovine u okviru struktura tzv. ISIL-a
koji je od strane Vijeća sigurnosti UN proglašen terorističkom organizacijom, otputovao u Tursku te ilegalno prešao u Siriju, nakon čega se pridružio i postao pripadnik terorističke paravojne formacije Enver al-Vaki, čiji je bio aktivni pripadnik do 2.10.2015. godine. Sve optužnice proslijeđene su u sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje. Prema popisu stanovništva, domaćinstava i stanova iz 2013. godine, u Srpskoj ima 1.170.342 stanovnika. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Prema nacionalnoj strukturi u Republici Srpskoj živi više od 80% Srba. U rezultatima koje je objavila Agencija za statistiku BiH, u Republici Srpskoj ima 58.000 prepopisanih stanovnika, rekla je danas u Banja Luci, predstavljajući rezultate za Srpsku, direktor Republičkog zavoda za statistiku Radmila Čičković. Dan pred Novu godinu objavljeni su i dugo najavljivani podaci popisa za Republiku Srpsku. Odstupanja u odnosu na one podatke koje je objavila Agencija za statistiku BiH su ogromna. Ovim popisom, kako tvrde u Republičkom zavodu za statistiku, prepopisano je 200.000 lica. Tako da se cifra kreće u tom smjeru, što znači za Republiku Srpsku to je negdje manje oko 58.000 stanovnika, koji su naravno raspoređeni u skladu sa statističkim načelima i statističkom obradom, cjelokupnom kroz ovaj program. Dakle, za taj iznos je umanjen broj stanovnika u Republici Srpskoj. Dakle, ovo su rezidenti i ono sve što sam vam pokazala, to su stvari stalni stanovnici Republike Srpske u skladu sa zakonom i metodologijom popisa. Od 1.170.342 stanovnika u Republici Srpskoj živi 598.530 žena i 571.000 muškaraca. Imamo 6 gradova i 57 opština. Banja Luka kao najveći grad broji 180.053 stanovnika. Grad Bijeljina 103.874, grad Prijedor 80.916, grad Doboj 68.514, grad Istočno Sarajevo 59.916, dok najmanji broj stanovnika ima grad Trebinje 28.239. Prema nacionalnoj strukturi u Republici Srpskoj živi preko 970.000 Srba, dok je 148.000 ili 12,69% Bošnjaka i 2,27% Hrvata. Prema vjerskoj strukturi više od 969.000 su pravoslavci, nešto manje od 150.000 stanovnici islamske, dok je svega 25.000 katoličke vjeroispovijesti. Kada je riječ o jeziku, srpski je najzastupljeniji. 150.221 ili 12,84% lica se izjasnilo da im je bosanski maternji jezik. Zatim, 17.315 ili 1,48% hrvatski maternji jezik, 982.480 ili 83,95% srpski maternji jezik. Prema obrazovnoj strukturi, blizu polovine stanovnika je sa srednjom stručnom spremom, dok je 5,3% bez ikakvog obrazovanja. Visoku stručnu spremu ima 8,66%, a višu 3,38% stanovnika. U Republici Srpskoj ima 408.000 domaćinstava. 584.261 stan i 425.554 zgrada. Kada su domaćinstva u pitanju, kao što se vidi iz grafikona, najveće učešće imaju domaćinstva sa dva člana od 25,11%. Poljoprivrednih domaćinstava je oko 141.000. Interesantno i za ne pohvaliti je podatak da je u Republici Srpskoj preko 40% stanovništva kompjuterski nepismeno. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić ne očekuje da će Bosna dobiti status kandidata tokom iduće godine, iako je istovremeno uvjeren da će uspjeti da odgovori na upitnike Europske komisije. Kao pozitivnu stvar koja se Bosni i Hercegovini dogodila tokom 2016. godine, Ivanić je naveo prihvatanje aplikacije za članstvo u Europskoj uniji i dobijanje upitnika. Jedna od negativnih stvari bio je pristup popisu, pošto je tada prvi put došlo do nekog oblika preglasavanja unutar Bosne i Hercegovine, rekao Ivanić u intervjuu Tanjugu. Kao drugu izrazito negativnu stvar navodi i pokušaj da se preko Ustavnog suda ospori 9. januar kao Dan Republike Srpske. Koncept preglasavanja je ono što je unazadilo odnose u Bosni i Hercegovini i proizvelo novo nepovjerenje. I drugi izrazito negativni događaj jeste bio pokušaj preko Ustavnog suda da se ospori 9. januar kao Dan Republike.
što je onda proizvelo i odgovor u referendumskom pitanju i održavanje referenduma i stvaranje vrlo nepovoljne klime. Ja mislim da je jako pogrešno bilo da predstavnik jednog naroda, gospodin Izetbegović, svojim pristupom kao Ustavnom sudu pokušava odrediti drugom narodu praznik koje može i koje ne može slaviti. To je jako pogrešno. Nikad to u Bosni i Hercegovini neće dati pozitivan rezultat, nego će samo dati negativan. Ja se nadam da će se lekcija koja se tu dobila dobro izučiti, da se to više nikad neće ponoviti. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak poručio je da će i u narednoj godini fokus biti na evropskom putu i u tome da savjet ministara BiH i članovi savjeta i Srpske što više rade za Republiku Srpsku. Kada je riječ o euroatlantskom putu BiH, ova godina bila je veoma dobra. Naredna mora biti još bolja. Jasan je šef diplomatije naše zemlje. Igor Crnadak očekuje da BiH ispuni rok kada je riječ o popunjavanju upitnika Evropske unije i da već početkom marta vlade Srpske federacije i savjet ministara održe zajedničku sjednicu na kojoj bi razmatrali dinamiku realizacije zacrtanih obaveza. Mislim da bi bilo jako dobro da početkom marta, 3 mjeseca nakon što je upitnik došao, imamo zajedničku sjednicu Savjeta ministara i vlada Republike Srpske i Federacije, da tada napravimo jedan presjek šta je sve urađeno, koji su odgovori popunjeni i šta su eventualno političke prepreke za nastavak. Mehanizam koordinacije će zapravo morati pokazati da li radi onog momenta kada bude bilo potrebe da se iskoordinišu stavovi različitih nivoa vlasti. Još uvijek, evo, to nismo imali. Crnadak je najavio da bi se već u prvom kvartalu naredne godine mogle održati druga zajednička sjednica Savjeta ministara BiH i vlade Srbije, kao i prva zajednička sjednica Savjeta ministara i vlade Hrvatske. Pozitivnom ocjenjuje vijest da će predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u februaru posjetiti Sarajevo, što će, uvjerava, biti krupan korak ka napredovanju odnosa između BiH i Srbije, prije svega između Srba i Bošnjaka. Osim evropskih, nije mogao zaobići ni dnevno političke teme, te je tako podržao stav predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića da ne podrži izbor stranih sudija u Ustavni sud BiH. I dok god je PDP u zajedničkim institucijama, nikad više strane sudije neće dobiti podršku za Ustavni sud. I pozivam gospodina Radmanovića da javno objasni šta je bio interes Republike Srpske zbog kojeg je on odlučio da lično glasa i potpiše odluku 2011. godine i na taj način da legitimitet dodatni stranim sudijama u Ustavnom sudu. Mislim da javnost Republike Srpske zaslužuje da zna šta je bio motiv i čime je bio vođen tadašnji srpski član predsjedništva. Crnadak nije mogao potvrditi da li će prisustvovati obilježavanju 9. januara, Dana Republike Srpske, ali je istakao da će 8. januara prisustvovati polaganju vijenaca za poginule borce iz prethodnog rata. Skupština opštine Sokolac usvojila je danas budžet za 2017. godinu u iznosu od 5 miliona i 980.000 konvertibilnih maraka, što je manje za 10% od ostvarenja budžeta za ovu godinu. Odbornici su usvojili i odluku o nacrtu rebalansa budžeta za ovu godinu u iznosu od 7 miliona 70.000 i 753 konvertibilne marke. I ovo skupštinsko zasjedanje obilježila je burna rasprava. Skupština opštine Sokolac većinom glasova usvojila je dva veoma značajna dokumenta, rebalans budžeta za ovu godinu i prijedlog budžeta opštine za narednu godinu. Opštinski budžet za 2017. u iznosu od 5 miliona 980 hiljada maraka manji je u odnosu na nacrt budžeta za oko 700 hiljada maraka. Imali smo negdje zajedno 700 hiljada veći nacrt budžeta, ali po preporuci ministra financija, mi smo smanjili plan prihoda od PDV-a za 200 i nešto hiljada konvertibilnih maraka, grantove i po na osnovu amandmana koji je dostavio klub odbornika DNS-a smo isto prihvatili umanjenje jednog broja planiranih stavki, iznosa u planiranim stavkama za narednu godinu. Budžet za narednu godinu je realan i ostvariv, ocijenio
izjavio je načelnik Bjelica, a zbog dodatnih sredstava moralo se, kako kaže, pristupiti rebalansu budžeta za ovu godinu. Kao neke grantove smo imali, imali smo nadoknade od gradskog građevinskog zemljišta, rente i tako dalje. Odbornici opozicionog SNSD-a glasali su protiv prijedloga opštinskog budžeta za narednu godinu. Mi nismo glasali za budžet iz prostog razloga što smo tražili prije nekoliko skupština da se dostavi nama tačno izvještaje pred odbornike koje su to obaveze koje je nasledio aktuelni načelnik 2012. godine jer on se vadi na to i da nam dostavi sve obaveze koje je napravio on. Mi nismo za ovaj mandat podizali kredit sada jer smo prilikom dolaska 2012. godine u novembru mjesecu, 2013. smo podigli kredit za izmirenje dospjelih neizmirenih obaveza koje smo zatekli. Isto tako i u prethodnom sazivu od 2008. i 2012. godine je bilo kreditno zaduženje 3,5 miliona konvertibilnih maraka, gdje smo mi u ovome periodu morali da vratimo 2 miliona konvertibilnih maraka. Obaveze opštine Sokolac nisu beznačajne, ali nisu beznačajna ni potraživanja, rekao je načelnik opštine Sokolac. Najveća stavka koja nas sigurno brine je nenaplaćeni redovni prihodi opštine Sokolac, negdje oko 2 miliona i 900.000 konvertibilnih maraka i mi smo uputili dopis nadležnim u vladi Republike Srpske da razjasnimo da imamo o čemu se radi. Skupština opštine Sokolac usvojila je prijedlog programa rada Skupštine za narednu godinu, odluku o visini stope za oporezivanje nepokretnosti, kao i više odluka o izboru i imenovanju članova opštinskih komisija. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović donirao je danas 6.000 maraka klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka, od kojih će biti kupljen aparat za određivanje sastava tjelesne mase. Načelnik klinike za dječje bolesti Stojislav Konjević objasnio je da se radi o veoma bitnom aparatu koji će im znatno olakšati rad u klinici. Radi se o jednom posebnom aparatu koji se zove segmentalni analizator sastava tjelesnih tečnosti. Na osnovu tog uređaja u mogućnosti smo da naročito kod djece koja su gojazna, kod djece koja su sportisti, možemo da odredimo vrlo bitno sastav tečnosti, odnosno sastav i tečnosti i tkiva i na neki način da se odredimo u terapijskom smislu, u smislu adekvatnih dijeta i propisivanja stvari kako će se djeca ponašati, da kažem, u svom rastu i razvoju. Predsjednik Narodne skupštine rekao je da su ove godine odlučili da sredstva od tradicionalnog novogodišnjeg prijema preusmjere u humanitarne svrhe. Upozoravanje na ovakve stvari i podrška ovakvim stvarima je mnogo značajnija ovo vrijeme, u vrijeme praznika, kad je, da kažem, i hrišćanski darivati, a ne sumnjam da smo odabrali pravo mjesto kome treba da pomognimo. Čubrilović je podsjetio da je iz istih sredstava izdvojen jedan dio za organizaciju u opštini Ljubinje koja pomaže djeci sa posebnim potrebama, te dio u opštinu Drvar djeci roditelja koja su izbjegla. Dio sredstava doniran je za izgradnju Centra za prevenciju teškoća za majku i dijete u okviru akcije S ljubavlju hrabrim srcima. Predstavnici opštine Pale danas su podijelili humanitarne pakete prehrambenih artikala za 35 socijalno ugroženih porodica sa područja opštine Pale. Pakete je donirala poslovna jedinica Best Pale, a podjela je izvršena prema spisku koji je dostavio Paljanski centar za socijalni rad. Humanitarni paket četvoročlanoj porodici Riste Kusmuk, u kojoj glava kuće Ristin suprug tek povremeno ponešto zaradi, uveliko će pomoći da predstojeće praznike provedu uz nešto bogatiju trpezu. Pa, znači, ipak zahvaljujem se opštini Pale, načelniku opštine Pale i svima kojima su nam izašli u susret i ujedno želim da čestitam svima sretnu novu godinu i božićne praznike. Radojka Kovač je samohrana žena, preživljava od minimalne penzije, pa će joj humanitarni paket, kako kaže, mnogo značiti. Hvala načelniku svima koji su angažovali. Drago mi je što je ovako. Da pomognu malo tim koji su nemoćni, koji su malim ili malcom, kojim je to potrebno. Rukovodstvo opštine Pale kažu istrajeće na ovakvim akcijama i u buduće. Želim da iskoristim priliku da se zahvalim firmi Best koja je zajedno u jednom partnerskom odnosu sa opštinom Pale obezbijedila sredstva za nabavku paketa za 35 porodica sa spiska koje smo dobili od Centra za socijalni rad i nadamo se da će ovo biti njima minimum da mogu obezbijeti sebe, da kažemo, pristojno
slave za novogodišnje i božićne praznike. Želio bih da ovi spiskovi budu što kraći, da pokušamo kroz druge vidove pomoći, kroz zapošljavanje, stipendije, ne znam ti šta drugo, te porodice zbrinemo, a da ovakvih praksi ima što manje. Budžet opštine usvojen, planirali smo određene podsticaje iz oblasti zapošljavanja. Zaista brinuli smo ove godine, smo razmišljali o socijalnim kategorijama, razmišljali smo o višečlanim porodicama. Svake godine za Božić i za Vaskrs dodijelimo u saradnji s našim prijateljima firmom Best, dodijelimo određene pakete životnih namirnica, tako smo uradili ove godine. Ovo je neki human gest, međutim ljudski govorim da je nedovoljan i zaista ćemo se potruditi i načelnik i ja i svi odbornici Skupštine opštine Pale da iznađemo sredstva i da više tim porodicama pomognemo u ovoj godini. Best, poslovna jedinica Pale, svake godine uoči praznika donira određeni broj humanitarnih paketa. Sastoji se paket od najosnovnijih životnih namirnica, da im malo uljepšamo ove novogodišnje i božićne praznike, koliko u našoj mogućnosti, shodno našim mogućnostima, da provedu te novogodišnje i božićne praznike u zdravlju i veselju. I predstavnici Paljanske opštine poželjeli su srećne predstojeće praznike uz obećanje da će, dok god postoji potreba, pomagati svima kojima je pomoć potrebna. Prigodnim programom i podjelom 900 paketića, od kojih je srednja škola 28. juni obezbijedila 200, danas su u parku Gavrila Principa najmlađi stanovnici Istočnog Sarajeva obilježili dječju novu godinu. Deda Mraz je podijelio paketiće mališanima iz vrtića Vratite nam osmijeh i Maca, učenicima 1., 2. i 3. razreda osnovne škole Sveti Sava, korisnicima Centra za socijalni rad i Crvenog krsta, kao i djeci iz boračkih kategorija i mališanima koji su se prijavili u određenom roku. Ovo je četvrta godina kako opština povodom nove godine organizuje proslavu za najmlađe sugrađane. Iako se predpraznična atmosfera u Bijeljini osjeti na svakom koraku, gradska uprava neće organizovati svečani doček nove godine na centralnom gradskom trgu. Razlog su mjere štednje koje traju već nekoliko godina. Bliži se nova godina, a tako i ponude gdje i kako dočekati novu 2017. godinu. Doček će biti organizovan u lokalnim restoranima i kafićima po cijeni rezervacije od 50 do 80 konvertibilnih maraka, iako građani Bijeljine radije ostaju u svojim domovima okruženi porodičnom atmosferom. Jel znaš da ove godine nema nikakav doček na trgu kod nas? Znam. Šta misliš povodom toga, je li to dobro ili loše za grad? U kom smislu? Pa dobro je da se malo pare čuvaju. Zašto misliš da se čuvaju? Pa joj, ima mnogo toga zašto treba da se čuvaju. Prije svega za djecu bolesnu, ono što su u Srbiji to radili, ja mislim. Hvala. Gdje ćeš ti ove godine za novu godinu? Pa ja ću u kuću, u poročnoj atmosferi, uz TV. Gdje ćeš ti ove godine? Kući sada, u svom. Ako je to da se ne trpaju pare u džepove koje kakvim pjevaljkama, onda je dobro da se da za bolesnu djecu i to. Mislite u svakom slučaju da je bolje što nema bolje ništa nego da... Bolje što nema nego da pjevaljke trpaju sebi, nazri neke pjevaljke, trpaju sebi u džepove, a bolesne djece imamo kokosti. Oko 400 svjetlećih ukrasa i 700 metara svjetlećeg kabla na gradskim ulicama, vrijednih oko 30.000 konvertibilnih maraka, već je postavljeno bez dodatnih troškova jer se radi o ranije nabavljenoj opremi. Istina, ove godine nemamo organizovan svečani doček nove godine na centralnom gradskom trgu, ali priredit ćemo druge proslave, navodi gradonačelnik Mićo Mićić. Nismo planirali da organizovano dočekujemo ni oficijalnu međunarodnu novu godinu, ni srpsku novu godinu, nemamo sredstva za to, ali ima nešto što ćemo raditi sigurno. To je Litija kroz grad će biti na nivou kao što je bila prošla i prethodnih godina, čak i više sa vatrometom, sa pola sata ranije, sa nastavkom kod vladike pijukanje ispred novo otvorenog doma biblioteke u eparhiji. Inače, u dane praznika brojni semberci iz dijaspore tradicionalno dolaze u rodni kraj. Praznična atmosfera trajaće do kraja, kako mnogi kažu u šali, svetog januara, mjeseca sa najviše prazničnih i slavskih dana. Bogoljub Karić vratio se danas u Srbiju nakon 11 godina, pošto su protiv njega obustavljene sve istrage zbog zastarjelosti i nedostatka dokaza u krivičnom postupku za zloupotrebu službenog položaja, odnosno izvlačenja novca iz mobitela.
Karića su na aerodromu Nikola Tesla dočekali članovi porodice i stranke, saradnici i predstavnici medija, a dočekan je aplauzom i pjesmom Na mnoga ja ljeta. Premijer Aleksandar Vučić rekao je ranije da nije srećan zbog obustavljanja istrage protiv Bogoljuba Karića, ali da nije na njemu da se miješa u rad pravosudnih organa. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić očekuje da će poglavlje 26 biti otvoreno u januaru ili u februaru, navodeći da će Srbija 2017. godine biti spremna da otvori više od 10 poglavlja u pregovorima o članstvu sa Evropskom unijom. Dačić je na godišnjoj konferenciji za novinare rekao da bi Srbija za vrijeme predsjedavanja Malte Evropskoj uniji mogla da otvori i poglavlja 20 i 29, koja se odnose na preduzetništvo i carinsku uniju. Dačić je podsjetio da je Hrvatska nekoliko puta neargumentovano blokirala otvaranje poglavlja. Želimo da idemo ka Evropskoj uniji, ali Srbija neće dozvoliti ponižavanja i uslovljavanja, istakao je Dačić. Rusija će razmotriti dalje mjere u obnavljanju odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama i neće protjerati nikoga kao odgovor na nove sankcije koje je Amerika uvela Moskvi, rekao je danas ruski predsjednik Vladimir Putin. Putin je rekao da Rusija zadržava pravo da odgovori na nove sankcije Sjedinjenih Američkih Država i da Moskva smatra da je administracija predsjednika Baracka Obame preduzela korake koji nisu prijateljski i koji su provokativni, prenio je Sputnik. Ocijenio je da Obamina administracija želi da dodatno naruši odnose dvije zemlje. Izabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump oglasio se nakon što je administracija odlazećeg predsjednika Baracka Obame uvela sankcije Rusiji, uputivši poziv zemlji da krene dalje i najavivši sastanak sa šefovima obavještajnih službi koje je ranije oštro kritikovao. Vrijeme je da naša zemlja krene dalje ka većim i boljim stvarima, rekao je Trump, prenosi AFP. U interesu naše zemlje i njenog velikog naroda sastaću se sa liderima obavještajnih službi sljedeće nedjelje kako bih bio upoznat sa činjenicama o ovoj situaciji, dodao je Trump. Sjedinjene Američke Države su kao odgovor na navodno miješanje Rusije u predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama uvele niz oštrih sankcija Moskvi, koje uključuju protjerivanje 35 ruskih diplomata i zatvaranje dva objekta. Policija u Rio de Janeiro je u izgorjelom automobilu pronašla tijelo, što je izazvalo sumnju da je u pitanju grčki ambasador u Brazilu koji je nestao prije tri dana. Grčki ambasador Kirijako Samiridis je rentirao taj automobil, a nestao je prije tri dana kada je iz Brazilije krenuo da proslavi novogodišnje praznike na plaži Copacabana. Posljednji put je viđen u predgrađu Rija, gdje je i pronađeno vozilo. BBC navodi da je u toku utvrđivanje identiteta pronađenog tijela. Policija navodi da je malo vjerovatno da je grčki ambasador otet pošto nije tražen otkup. U Riju je visok stepen kriminaliteta i česti su nasilni incidenti, posebno u periodu između Božića i Nove godine, kada na stotine hiljada turista posjećuje taj grad. Turska parlamentarna komisija odobrila je set amandmana na ustav kojima se predviđa proširenje ovlaštenja predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. Komisija je amandmane odobrila poslije sjednice koja je trajala 17 sati, prenijela je agencija Reuters. Tim izmjenama će predsjednik koji sada ima uglavnom ceremonijalnu ulogu dobiti izvršna ovlaštenja, navodi AP. Skupština će se o izmjenama ustava najvjerovatnije izjasniti sljedećeg mjeseca, a moguće je i održavanje referenduma na proljeće. Ako amandmani budu potvrđeni, Erdoganu će biti produženi mandat. Ustavna reforma donijela bi Turskoj strukturne promjene u bezbjednosti i pravosuđu, a uvodi se krivična odgovornost za predsjednika koji je prethodno imao imunitet od svih krivičnih djela izuzev prevare. Martin Schulz, predsjednik Europskog parlamenta koji se vraća u njemačku politiku, neće biti kandidat socijaldemokratske stranke za kancelara na izborima sljedeće godine, piše danas Spiegel u izdanju na internetu. Schulzova odluka da se ne kandiduje ukoliko bude potvrđena, vjerovatno će otvoriti put predsjedniku SPD-a Zigmaru Gabrielu da bude protiv kandidat aktuelnom kancelaru Angeli Merkel. Ranije je najavljeno da će se Merkelova kandidovati za četvrti mandat. Najviši most na svijetu otvoren je za saobraćaj u Kini u planinskoj oblasti na jugozapadu zemlje između provincija Yunnan i Guizhou, saopštili su danas lokalne vlasti. Most Bei Panjiang podignut je 565 metara iznad rijeke i skratit će za nekoliko puta putovanje između ovih provincija, prenijela je državna agencija Xinhua. Izgradnja mosta dužine 1341 metar koštala je 144 miliona dolara, prenosi lokalna štampa. I pred kraj dnevnika jedna vijest za ljubitelje zimskih sportova. Na Jahorini je visina snježnog prekrivača jutros iznosila 30 cm. U funkciji su ski lift poljice, šestosjed skočine, baby lift poljice i zabavni park Kogorjelica. Radno vrijeme vertikalnog transporta je od 9 do 16 časova, saopšteno iz Olimpijskog centra Jahorina.
U dnevniku toliko. Nakon dnevnika vašoj pažnji preporučujemo hroniku sa Skupštine opštine Sokolac. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Predsjednik Srpske Milorad Dodik dao izjavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine o referendumu. Objavljeni rezultati popisa. U Srpskoj živi 1.170.342 stanovnika. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo više optužnica za ratne zločine. Predstavnici opštine Pale podijelili humanitarne pakete socijalno ugroženim porodicama. Bogoljub Karić nakon 11 godina ponovo u Srbiji. Putin nakon Obaminih sankcija. Rusija neće protjerati američke diplomate. Sutra umjereno oblačno.